Ured za hadž i umru Mešihata islamske zajednice u Srbiji organizira odlazak na umru 19. septembra. Prijave su u toku, a broj mjesta je ograničen, istakao je glavni imam novopazarskog mežlisa dr. Enver Efendija Omerović. Umra je hodočašće u Meku koje obavljaju muslimani, a može biti u bilo koje doba godine. Umra ima za cilj posjetu Kabi i obavljanje određenih radnji od kojih su za ogrtanje hrama, nijet, tavaf oko Kabe, saj između Safe i Merve, te brijanje glave ili skrešivanje kose. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: od umre do umre Allah dželešanu briše sve grijehe, a za kod Allaha primljen hač nema druge nagrade osim dženeta. Na koncu spomenutog, Ured za hač i umru pri Mešihatu islamske zajednice u Srbiji organizira odlazak na umru 19. septembra ove godine. Umra paket uključuje avio karte Turkish Airlines, boravak je sa 4 noćenja u Medini i 5 noćenja u Meki u hotelima sa 5 zvjezdica, obezbeđen doručak i hram i 5 litara zemzem vode, zijareti prijevoz luksuznim autobusima unutar Saudijske Arabije, umra viza i vodič tokom putovanja. Ovaj vodič, to jest šerijatski vodič, je odgovorno lice koje će naravno biti prije svega na usluzi 24 sata našim motemirima i koji će sa šerijatske strane davati smjernice i upute da naravno naši motemiri to po najbolje i onako kako će Allah dželešanu primiti obave umru. Mi smo, kao što znate, vremenski ograničeni, prijave su u toku, broj mjesta je također ograničen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su tri osobe gosti Allahovi, od tih su borac na Božjem putu, onaj koji obavlja hač i onaj koji obavlja umru. Zato poziv je u ime Allaha, onaj koji kome je Allah dželešanu dao zdravlja, nije mu narušeno zdravlje, s druge strane dao mu Allah dželešanu nafake i mogućnosti da obavi, da što prije to obavi i uradi, zato što možda danas može, sutra već neće moći, bit će kasno.